Aleksandar Vučić preko projekta promocije zapošljavanja mladih dobio je priliku da svoje prvo radno iskustvo i obuku u trajanju od 3 meseca stekne u firmi Masterplast. Aleksandar smatra da će iskustvo koje bude stekao povećati mogućnosti za njegovo dalje zapošljavanje. Bio sam dosta nezaposlen i preko sveza sam dobio posao za Masterplast kao vozač i vozač. Pa dosta dugo sam tražio posao i sad tamo dobro osjećam, mislim, lakše mi. Što nadam se moći da dobijem neki normalan posao. Program obuhvata mlade do 30 godina starosti sa nezavršenom ili završenom osnovnom školom i žene od 30 do 45 godina starosti bez obzira na stručnu spremu. Ukupna sredstva namenjena za ovaj program iznose oko 1.500.000 dolara. Za Severnobački okrug predviđeno je oko 12 miliona dinara. Intencija celog ovog programa jeste da probamo da materializujemo ono što već duže vremena radimo, a to jeste da kada imamo neko lice koje je na evidenciji i nezaposleno, da omogućimo poslodavcu da ga na što lakši, prijemčiviji i za poslodavca u tom periodu jeftiniji način obuči i dođe do adekvatne radne snage. Prvi javni poziv za ovaj program objavljen je početkom novembra prošle godine i do kraja marta ugovor je potpisalo 31 lice. U preduzeću Alpak već je završena obuka za 6 lica, od kojih će 4 ostati u radnom odnosu. Danas smo se ovde okupili da potpišemo ugovore sa ukupno 5 novih poslodavaca i 32 lica. Ono što posebno raduje jeste da jedan broj lica koji je sa nama ovde jesu osobe sa invaliditetom i među nama danas je i 6 osoba koje se opredelilo da koristeći ova sredstva iz Fonda za zapošljavanje mladih započne sopstveni biznis. U narednom periodu plani da se sklopi ugovor sa još jednom obrazovnom institucijom i određenim brojem poslodavaca uz obuhvat dodatnih 30 lica. Time bi se ukupan broj lica obuhvaćenih programom popeo na oko 100.